Pre nekoliko dana Ministarstvo privrede je raspisalo oglas za strateškog investitora za RTB Bor. Prema tenderu predviđa se novčana dokapitalizacija u iznosu od 350 miliona dolara, čime strateški investitor postaje vlasnik udela u RTB Bor. Dosta je bilo se energično protivi ovakvom načinu privatizacije iz nekoliko vrlo važnih razloga. Pod jedan, vlada Ane Brnabić na vrlo jeftin način prodaje ovako vitalan interes, vitalan strateški preduzeće od vitalnog interesa za državu Srbiju. Pod dva, suma za dokapitalizaciju je prosto reći smešna, neverovatno niska, jer za tako nisku vrednost dokapitalizacije strateški investitor dobija resurs od izuzetno velikog značaja. Dobija kompletnu imovinu preduzeća RTB Bor i, što je još važnije, pravo na eksploataciju svih rudnih resursa kojima raspolaže RTB Bor, a naročito rudnog resursa Borska reka, čijom potencijalnom eksploatacijom može da obezbedi višestruki povraćaj uloženih investicija. To kažem zbog toga što 40 godina radim u RTB Bor i znam da podsjetim javnost da u blizini Bora se izgrađuje novi rudnik Čukaru Peki u vlasništvu kanadske kompanije Nelson Resources, koja je samo za otkup vlasništva platila 400 miliona dolara, a preliminarne studije eksploatacije pokazuju da je profit od eksploatacije samo jednog dela ležišta visine 2,5 milijarde dolara. RTB Bor je resurs koji je vrlo sličan tom resursu i imamo jednu apsurdnu situaciju da na rastojanju od samo nekoliko kilometara imamo dva rudna resursa od kojih je jedan koji u vlasništvu inostranog kapitala se procenjuje na nekoliko desetina milijardi dolara, a drugi koji u vlasništvu države se maltene nudi u bescenje. Hvala. Imate li pitanja? Hvala.